Javna ustanova Centar za kulturu Lukavac i turistička zajednica općine Lukavac objavila je ponovljeni javni poziv za dodjelu na korištenje mobilnih kućica i pogoda u periodu od 10. decembra do 7. januara 2022. godine, a u svrhu podrške i pomoći sektoru poduzetništva i obrta na prostoru općine Lukavac sa ciljem kreiranja i obogaćivanja turističke ponude u zimskom periodu, a u okviru manifestacije Lukavačka zima 2021. Na prvom pozivu koji je Centar za kulturu objavio 26.11. nije pristigao dovoljan broj ponuda. Odnosno, imamo veći broj kućica, u međuvremenu smo umjesto 4 stavili 6 kućica na platu ispred Centra za kulturu, pa samim tim Centar za kulturu zajedno sa turističkom zajednicom odlučio je da ponovi javni poziv. Javni poziv je ponovljen u ponedjeljak, nalazi se već na web stranici na općini Lukavac, također i vaš medij je prenio, znači ponovljen javni poziv i on traje sve do 9.12. do 12 sati. Već u 2 sata zakazana je ponovo sjednica, znači komisije koja će pregledati pristigle ponude da bi na vrijeme mogli obavijestiti, znači potencijalne korisnike kućica. Javnim pozivom je precizirano ko se može prijaviti za učešće u manifestaciji Lukavačka zima. Putem ovog javnog poziva ne mogu se prijaviti fizička lica bez registrovane samostalne djelatnosti u oblasti ugostiteljstva i poduzetništva, kao ni subjekti koji imaju status javne ustanove i javnog preduzeća. Javni poziv je znači tačno precizirao znači da se po ovom u stvari javnom pozivu mogu prijaviti obrtničke radnje i udruženja građana koji imaju svoju djelatnost u vidu nekih gastro ponuda, kao također znači planirani da budu izloženi određeni znači suveniri. Idemo u tom pravcu, znači da imamo gastro ponudu i suvenire kao neki novogodišnji bazar. Znači samo smo se na to fokusirali da ove godine znači imamo baš samo gastro i suvenire na platovi ispred Centra za kulturu. Radno vrijeme kućica je od 13 do 16 i od 18 do 23 sata, osim u izvanrednim okolnostima koje bi spriječile rad isti. Organizator će se pridržavati naredbi kriznog štaba Tuzlanskog kantona koji se odnose na epidemiološke mjere. Dozvoljeno je prodavati proizvode isključivo iz vlastite ponude u skladu sa registrovanom djelatnošću. Dozvoljeno je postavljanje do 4 stola ispred novogodišnjih kućica. Obavezuju se korisnici novogodišnjih kućica i pagoda da u skladu sa manifestacijom izvrše i ukrašavanje istih. Održavanje Lukavačke zime obilježit će novogodišnje praznike, a manifestacije će se održati na platou Centra za kulturu. Svečano otvorenje klizališta bit će upriličeno u petak 10. decembra, a istoga dana od 18 sati bit će održan koncert naše sugrađanke Belmi Sakić. Svi posjetioci će moći uživati u zabavnom programu svakog vikenda, a posebna pažnja posvetit će se zabavnim sadržajima za najmlađe.